Dokument o međusobnoj saradnji iniciran je od strane Kulturnog centra Novog Sada, ali je po rečima potpisnika to najnormalniji nastavak već uspostavljenih odnosa kroz kulturne i druge oblike saradnje Gračanice i Novog Sada. Najprirodnija i najnormalnija stvar je da smo došli u Gračanicu, da potpišemo protokol koji je naravno stvar koja se na papiru nalazi. Protokoli se potpisuju i ne moraju se potpisati, ali suština je da otpočnemo kvalitetnu kulturnu razmenu, da pojedinci sa Kosova i Metohije iz Gračanice dođu u Novi Sad koji je Evropska prestonica kulture 2021. godine. Potpisivanjem memoranduma potvrđena je dosadašnja saradnja, ali su u njemu sadržane očekivanja da Novosadski kulturni centar u buduće bude prisutan ne samo u Gračanici, već i u mnogim drugim mestima na Kosovu i Metohiji. U toj saradnji ulogu Kulturnog centra Novog Sada vidim kao ljude koji su sposobni da u jednom segmentu ožive u kulturnom smislu Prizren, da tamo smo, hvala Bogu, već napravili neki prostor gde se može govoriti i gde se može raspravljati, gde se može nastupati, da ove ljude i tribine i njihove kulturne sadržaje takođe vidim u Prištini, u kulturnom centru koji se nalazi u sklopu crkve Svetoga Nikole. Kao prvi konkretan vid saradnje nakon potpisivanja memoranduma održana je tribina povodom 100 godina od proboja Solunskog fronta. Govorili su istoričari iz Novog Sada Ognjen Karanović i Srđan Graovac i Gračanice Aleksandar Gučić.